Centralna manifestacija Noć teatra Bosne i Hercegovine održava se u Bosanskom narodnom pozorištu Zenica sa čak tri programska sadržaja, a to su premijera predstave Crvenkapica i Dobri Vuk, objavljivanje konkursa za najbolji bosansko-hercegovački dramski tekst, a u večernjem terminu je radogledana predstava ovog teatra komedija Žiranti. Manifestacija je programski nešto skromnija nego proteklih godina. Očito je da je zapravo koronavirus ostavio traga na ovu manifestaciju, stoga i u drugim zemljama se dešava zapravo isto što se dešava i u Bosni i Hercegovini, te ima manje i zemalja učesnica, ali i manje programskih sadržaja u okviru Noć teatra. Noć teatra ove se godine održava u 10 bosansko-hercegovačkih gradova sa 10 učesnika i 17 programskih aktivnosti. Sarajevski ratni teatar Sartar učestvuje svake godine, ovaj put sa predstavom Još uvijek smo živi italijanskog reditelja Gianluke Jumenta. Mi tu gledamo jednu porodicu koja je silom prilika, odnosno zbog rata, morala da se odseli iz svog grada, iz svoje države koja je bila razdvojena. Otac kojeg ja igram u predstavi ostaje u Sarajevu zarobljen, a majka i dvoje djece oni odlaze u Njemačku i onda nakon nekoliko godina s te porodice se spoji i tako dalje. Zapravo jedna priča o porodici, o ljubavi. Ja bih voljela da je Noć teatra svako večer i voljela bih da nekako teatar zaista bude sigurni prostor u koji će ljudi dolaziti sa radošću i kojim će se stvarno radovati iznova svaki put kad su ovdje. Ono što je specifično je da je ulaz slobodan konkretno za to igranje. Tako je bilo i ovaj put za Noć teatra. Otvorenih vrata i besplatno za sve posjetitelje. Da teatar bude pristupačan svima i da se prenesu poruke mira koje teatar uvijek nužno sa sobom nosi.